Forum za kreativno djelovanje FOKRED organizovao je u Novom Pazaru tribinu pod nazivom Mladi i mediji sa ciljem da kod mladih razviju kritičko mišljenje i pospješe medijsku pismenost. Na tribini su govorili lokalni novinari i predstavnici nevladinog sektora. Tribina Mladi i mediji samo je dio projekta pod nazivom Pismenost za 21. vijek, a ima za cilj da omogući mladima da se kritički postave prema svemu onome što mediji nude i serviraju, ali i da im pomogne u medijskim nastupima. Sam projekat je usmeren na razvijanje kritičkog mišljenja i medijske pismenosti kod mladih ljudi, u tom smislu da mladi ljudi budu svesni konzumiranja, odnosno pravilnog razmišljanja o medijskim sadržajima kojim se plasiraju, ali samim tim i da budu aktivni u stvaranju medijskih sadržaja, odnosno da probaju da kroz svoje delovanje budu ti koji kreiraju medijski sadržaj na lokalu. Sam projekat će trajati do kraja juna i u suštini će podrazumevati niz treninga i obuka vezano za školu novinarstva za mlade, pokretanje online časopisa na kome će mladi imati priliku da iznesu svoje stavove vezane za konkretno za sve probleme na lokalu i da iznose svoje mišljenje. Projekat je podržan od strane Omladinske fondacije Savjeta Evrope.